Molim te. Popularni nagrađivani roman uglednog novinara i književnika Renata Baretića, Osmi povjerenik, doživio je prvo zagrebačko uprizorenje. Premijerno je prikazano u kazalištu Gavela u režiji Saše Anučića. Govori o neobičnim i čudnovatim ljudima na izmišljenom otoku Trečiću. Kad izmislite otok, kad izmislite sredinu, onda u njoj možete izmišljati apsolutno sve. To je jedna potpuna autorska sloboda, ali uz naravno onu Slamnigovu disciplinu mašte. Na otok dolazi osmi po redu vladin povjerenik Siniša Mesnjak, glumi ga Janko Rakoš, da bi uspostavio lokalnu vlast. No otočani ne žele da se s njima vlada, jer oni imaju svoja vlastita pravila, zakone i vlastiti jezik. Koji je mješavina čakavskog, taj treći čonski jezik. On je tako jako čudan, ima puno engleskog, jer su oni svi radili u Australiji, u rudnicima, pa su se vratili, pa svi imaju tog engleskog. Osmi povjerenik samo je u početku političar, ali kako priča odmiče, postaje dio otočke ekipe. Premijer je nazočio i sam Baretić, čestitao glumcima, a gledateljima poručio. Neka ljudi dođu u kazalište i neka ponesu barem jedan paketić maramica, treba će im bilo za suze od smijeha, bilo za ove ozbiljnije, jer ima doista nekih dirljivih scena. Zato imaju dovoljno razloga, jer u Baretićevu svijetu radost i tuga nerazdvojni su jednako kao sol i more. A ovu predstavu mogli bismo promatrati kroz tri glavne scene. Na jednoj se odvija život, na drugoj san, a na trećoj kazalište, dirljivo i duhovito.